kupio dva preduzeća u stečaju, nisu bila budžetirana u toku 2015. godine ta sredstva u budžetu. Dobili smo ta sredstva iz tekuće budžetske rezerve, iskoristili smo i za kupovinu Jug Ekspresa sintetike i tu prosto ne vidimo ništa loše, kamo te lepe sreće da se i dalje uvažavaju zahtjevi lokalne samouprave prema vladi Republike Srbije. A samo na osnovu tih postupaka imamo i sredstvo 120 miliona dinara za rekonstrukciju sintetike na osnovu zahtjeva za investitora i zapošljavanje novih 300 ljudi. Imamo zapošljavanje preduzeće, širenje kapaciteta preduzeća Jura na prostoru Jug Ekspresa 1000 ljudi. Znači mi u tim našim postupcima mislimo da je to jedan iskorak u smislu rešavanja nekih problema i aktiviranja nekih kapaciteta koji su desetak i više godina iza nas stajali i niko nije brinuo o tome. I sa ovim ćemo sigurno da nastavimo i u narednoj godini, ali ćemo to naravno raditi na zahtev investitora. Ono što omogući republička vlada u smislu omogućavanja subvencija ili posticaja za te investitore, nešto što ide iz republičkog budžeta, to